ovdje saživi. Najveći, najsadržajniji, najzahtjevniji sajam iz oblasti poljoprivrede u Bosni i Hercegovini. Sajam organske i poljoprivredne proizvodnje i etnonarodnog stvaralaštva Open Zenica 2011 otvoreni za sve. U strogom centru Zenice na trgu Alije Izetbegovića od 9. do 12. novembra očekuje se oko 200 izlagača iz oblasti poljoprivrede i srodnih oblasti. Tu su i turističke ponude, kućna radinost, naučni skup simpoziji, gastroradionica, degustacija, kulturno-zabavni program, internacionalni dječji festival folklora i drugo. Senzacija koja će oboriti Guinnessovu knjigu rekorda, njeno veličanstvo Heldopita. Dođite, vidite i probajte najveću Heldopitu na svijetu. Ne propustite sajam organske, poljoprivredne proizvodnje i etnonarodnog stvaralaštva Open Zenica 2011 od 9. do 12. novembra na trgu Alije Izetbegovića. Ukoliko želite informaciju više, pozovite direkciju sajma na brojeve telefona 061 649 990 i 061 860 153. Dobrodošli! Znači, negdje oko 12 godina mi vršimo razno razne manifestacije organske hrane po čitavoj Bosni i Hercegovini. Međutim, negdje manje, negdje više smo imali odjeka i htjeli smo da izađemo i mi iz tih okvira, da dobijemo popularnost, da ukažemo na značaj te organske hrane, odnosno organske proizvodnje, jer organska proizvodnja ima šansu, kao što je i naša tema za ovu djecu koju smo mi angažovali da nam pišu radove i mi smo pripremili za njih bogate nagrade. Znači, Evropa i svijet nam daju šansu u organskoj hrani. Oni nam ne daju u konvencionalnoj hrani, ne daju nam u mnogim drugim stvarima, ali u organskoj nam daju. I sad, kad razmotrite tu situaciju, da mi imamo uslove, da imamo potencijala, da imamo zemlju, da imamo vodu, da imamo radne ljude, da imamo ljude koji znaju to raditi, da je ta proizvodnja unaprijed prodana, da je zakonski obezbeđena, jer poznato je da moramo imati 25% organske hrane, ostale konvencionalne, da bi uopšte mogli išta izvesti iz Bosne i Hercegovine, što se zove poljoprivreda. I kad uzmemo sve te činjenice u obzir, da ljudi masovno, znači na tone, vagone, traže nam izvana tu hranu, onda zašto se protiviti tome i zašto ne krenuti u tome? Problem kod nas, kao što svi znate, je nezaposlenost, pad nataliteta, da ljudi ne rade, da djeca naša ne idu na one sekcije koje bi trebale kao folklor, kao sport i tako dalje, nego da se zabavili sa nekim glupostima, idu u pravcu droge i tako dalje i tako dalje. Znači, imamo niz problema koji proizlaze iz svog ovog okruženja. I mi sa ovim sajmom, bez obzira na sve ove naše projekte koje mi želimo da vodimo, želimo da budemo jedan start, jedna inicijalna kapsa za one koji su nama rekli da žele promjene. I čitavo vrijeme su govorili da žele promjene. Međutim, oni dođeše, sjedoše i nikakvi ja lično promjena nisam vidio, a vjerujem da jedna masa građanstva nije vidjela nikakve promjene. Čak u nekim segmentima mi imamo goru situaciju. Evo, konkretno u poljoprivredi, u nekim kantonima, općenito u Bosni i Hercegovini, poljoprivreda se stavlja na zadnju tačku i najmanja sredstva se odvajaju tu. Bit, morate me vi razumjeti, jer ja smatram da novinari imaju strašno veliku ulogu i da mogu smiriti situaciju, pokrenuti situaciju. I ono što bi ja na vas apelirao kao normalan građanin, da ima više stvari u medijima, u štampi, pozitivnih stvari. Ja znam da je to druga vijest ili treća ili zadnja vijest. A prva vijest dođe kad je neko pucao, neko gubio i tako dalje. Međutim, moramo i te vijesti da stavljamo u top
pogotovo za one ljude koji proizvode hranu. Jer oni koji proizvode hranu su na istoku izuzetno poštovani, posebno poštovani. Znači, kad ulazi proizvođač hrane na istoku, njemu se ustaje. Mi ne tražimo da se nama ustaje, da barem budemo, i ne tražimo mi ništa posebno. Niti se u ovome može neko obogatiti, ni nešto ekskluzivan biti. Mi jednostavno tražimo da normalno živimo s vama i sa svim građanima zajedno i ništa posebno. Pošto je ovo sajam etnonarodnog stvaralaštva, dešavanja oko sajma će svakako odisati i prezentacijom narodnog stvaralaštva. Tako da će se predstaviti niz kulturničkih društava, vokalnih grupa, plesno-modni studio, Mažoretkine iz Zenice, a predvidjeli smo i održavanje smotre Z folklora, gdje će se predstaviti 15 kulturničkih društava sa općine Zenica, preko 500 amatera. Također u sklopu sajma će se održati i dječji Sevda Fest, gdje će se djeca do 15 godina takmičiti u izvođenju pjesmi Sevdalinke, a za zadnji dan sajma predvidjeli smo održavanjem 4. internacionalnog dječjeg festivala folklora Folk Interfest, Pođi kolo, pođi bolje, gdje će gostovati kulturnička društva iz okruženja i Bosne i Hercegovine, sve ukupno preko 500 djece do 15 godina, ili bi rekao preko 1200 učesnika u sečet dana sajma. Mi u Federaciji Bosne i Hercegovine, znači, imamo osnovanu prije nekoliko godina asocijaciju organskih proizvođača na nivou federacije. Imamo još 5 kantonalnih asocijacija i preporučio bi svim proizvođačima, poljoprivrednicima i drugim proizvođačima da se udružuju i da priđu ovom našom velikom pokretu koji se zove Asocijacija organskih proizvođača. Sigurno tu mogu dobiti adekvatne informacije šta da proizvode, kako da proizvode, po kojim principima, kako da certificiraju svoju robu, kako da je upakuju, kako da je brendiraju i tako dalje i tako dalje. Pa svjedoci ste da stalno se javljaju raznorazne bolesti i one su sigurno dobrim dijelom uzrok onoga što mi jedemo. A sigurno da jedemo nešto što je sumnjivo kvaliteta. Jer znate da na nivou federacije i na nivou kompletne države nemamo adekvatan uvoz koji se kontroliše, da, znači, ulazi hrana koja je dobro kontrolisana i samim tim naši ljudi jedu puno proizvoda koji su nekontrolisani, koji su sumnjivog kvaliteta, koji imaju dodataka raznoraznih boja, mirisa i tako dalje, i samim tim se javljaju raznorazne bolesti koje ni sami doktori ne mogu da definišu. Sad jako se teško liječe i posebno bi ovdje naglasio bolest stečene alergije. Apelirao bi na naše sugrađane da kad odu u prodavnicu da gledaju šta kupuju, da gledaju rokove, odakle je to, šta je sastav, a u svakom slučaju bi preporučio da kupuju naše domaće proizvode, pogotovo bi dao akcenat na proizvode organskog porijekla koji imaju certifikat.